Dobroveče, pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popović, a slijede najvažnije vijesti dana. Crna Gora u nedjelju treba da glasa za svoju budućnost, a ne za prošlost, ocijenio je Marović. Katniću ni baron Minhausen nije ravan u konstruisanju političkih optužnica po nalogu Mila Đukanovića, kaže Knežević. Nasiljem se ne stvara budućnost ni svoja, ni svoje djece, a kamoli budućnost Crne Gore, kaže Amfilohije. Sjutra pretežno sunčano. Crna Gora u nedjelju treba da glasa za svoju budućnost, a ne za prošlost, poručuje bivši predsjednik Srbije i Crne Gore i bivši visoki funkcioner Demokratske partije socijalista Svetozar Marović u intervju za Politiku. Naprijed se i ne ide sa Titovim spomenicima, niko u Evropi ne slavi stare komunističke vođe. Jedino je antifašizam koji treba slaviti, a drugi komunizam koji je svijet civilizacijski porazio, kazao je Marović. Dodaje i da Crnoj Gori i njenoj vlasti treba da odlučuju oni koji žive u njoj. Nije pravedno da oni koji su više od 2 godine izvan zemlje i sa drugim prebivalištnim statusom odlučuju kao da su sve vrijeme u Crnoj Gori, ocijenio je Marović. Prvi čovjek Atlas grupe Duško Knežević u intervju za portal Direktno kaže da urednici pojedinih srpskih medija u Crnoj Gori su pod uticajem lidera DPS-a zbog ostatka ljubavi predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Knežević tvrdi da sve ukazuje na pobjedu opozicije na predstojećim izborima u Crnoj Gori. Reakcije crnogorskog režima su panične i zabrinjavajuće. Smatram da trend u anketama, snažna kampanja i jedinstvo opozicije, kao i veliki uticaj crkve na birače, pokazuju sigurnu pobjedu opozicije, rekao je Knežević. Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević odgovorio i glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću, koji ga je juče uporedio sa Gebelsom. Nije Duško Knežević kriv Katniću, što se slabo razumije u svoj posao, pa je doživio da mu Interpol ukine 3 potjernice za mnom, sa jasnim obrazloženjem da su one politički motivisane. Takav šamar Katnić ne može pravdati, nazivajući mene Gebelsom, jer njemu ni baron Minhausen nije ravan u konstruisanju političkih optužnica po nalogu Mila Đukanovića i Grandovskog kriminalnog klana, rekao je Knežević. Knežević kaže i da se Katnić uživio u ulozi goniča političkih protivnika svoga šefa, samo što još nije shvatio da ga niko ne doživljava ozbiljno. Ja mu zahvaljujem što mi obilato pomaže da na međunarodnoj arbitraži glatko Atlas grupa dobije odštetu koja joj pripada, zaključuje Knežević. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije uputio je molbu nosiocima rukovodećih funkcija da, kako je rekao, prestanu da zbog svoje vlasti i svog častoljublja umnožavaju mržnju u narodu. Skrećem pažnju ovima koji su na vlasti da se nasiljem ne stvara budućnost ni svoja, ni svoje djece, a kamoli budućnost Crne Gore, rekao je Amfilohije. On je rekao da u Crnoj Gori je neka politička ujdurma, već pitanje naroda koji je krenuo da hodi putevima svojih predaka. Direktor Uprave policije Veselin Veljović saopštio je danas da policija raspolaže operativnim podacima, da pojedinci i grupe planiraju izazivanje incidenata i nemira na sami dan parlamentarnih izbora. Naše saznanje ukazuje da ova lica preko društvenih mreža i drugih kanala zagovaraju da tokom glasanja i nakon zatvaranja biračkih mjesta građani izađu na ulice, izazivaju nemire i narušavaju javni red, navodi se u saopštenju Veljovića. Dodaje i da će svi koji budu kršili zakonske propise snositi odgovornost. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević saopštio je na današnjoj preskonferenciji da je glavni specijalni državni tužilac Milivoje Katnić ponovo juče najavio nekakve terorističke scenarije pred izbore koji se održavaju u nedelju. Novinarima je pokazao Interpolov dokument o ukidanju potjernice protiv Josefa Asada. Knežević je, čitajući Interpolov dokument kojim je odbijena potjernica, kazao da je Interpol konstatovao da je Milivoje Katnić od Josefa Asada tražio da lažno optuži njega i Andriju Mandića, ali i da su zaključili da Asad nije radio za njih, već za Arona Šaviva. Citiram. Tvrdi da su njegovi pravni zastupnici bili u stalnom kontaktu sa specijalnim državnim tužilaštvom koje vodi istragu. Navodi da tužilaštvo zapravo nije namjeravalo da ga goni, već da ga natjera da svjedoči protiv članova opozicije koje je vlast pokušavala da optuži za učešću navodno državnom udaru. Dodaje da je njegov advokat u 3 navrata dolazio u Crnu Goru gdje se sastavio sa SDT-om i gdje je nudio iskrenu saradnju u istrazi. Međutim, čim je postalo jasno da se od njega očekuje da iznosi lažne tvrdnje protiv političkih protivnika u zamjenu za poništenje optužnice, kontakti su prekinuti i tužilaštvo je povuklo sporazum o saradnji svjedoka koji je bio dogovaran sa njegovim pravnim zastupnicima. Znači, i Interpol je konstatovao da je
specijalno državno tužilaštvo u liku Saše Čađenovića i njegovog šefa Milivoja Katnića od Džozefa Asada tražilo da lažno svjedoči. Nosilac liste Demokratske partije socijalista Duško Marković kazao je na tribini u Kotoru da njihova politička konkurencija sprema sahranu modernoj, savremenoj, nezavisnoj i slobodnoj Crnoj Gori. U Crnoj Gori će zakon biti jednak za sve. I nas kao pojedince, i kao političku partiju, ali i za Srpsku pravoslavnu crkvu i sve druge vjerske zajednice, rekao je Marković. Zbog toga što politička konkurencija želi primat jednog naroda i jedne vjere u Crnoj Gori. Zbog toga što ta politika ne donosi stabilnost i mir, niti pojedincu, niti porodici, niti državi. U tom spisku nalazi se desetine hiljada fantoma, na osnovu kojih je Demokratska partija socijalista pobjeđivala na ranijim izborima, kazao je tokom posjete Cetinju lider Socijalističke narodne partije Vladimir Joković. Joković se na Cetinju susreo i sa posmatračima OEBS-a Nilsom Nilsenom i Jozefom Oršikom, sa kojima je razgovarao o trenutnoj situaciji u Crnoj Gori u susret predstojećim izborima, ali i ukazao na brojne nepravilnosti u biračkom spisku. Ovoga puta DPS-u neće proći ni fantomi, jer je narod odlučan u namjeri da režim pošalje u prošlost, rekao je Joković. Ivan Milačić osumnjičen je da je član kriminalne grupe koja je prošlog mjeseca ubila Sašu Klikovca. Uhapšen je jutros u Podgorici. To je potvrđeno vijestima iz više izvora koji dodaju da će osumnjičeni već danas biti priveden specijalnom tužilacu Veljku Rutoviću. Zbog sumnje da je član kriminalne grupe koja je prema dokazima istražitelja još prije 4 godine formirao nedavno ubijeni Baranin Alan Kožar, policija intenzivno traga za Podgoričaninom Predragom Vukadinovićem. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih presjeka završile analizu 562 uzorka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 55 novopozitivnih slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Novozaraženi su iz sljedećih opština: Podgorica 17, Bijelopolje 9, Nikšić 7, Berane 6, Bar 4, Rožaje 3, Gustinje, Ulcinj i Tivat po 2, Tuzi, Mojkovac i Andrijevica po 1. Od posljednjih presjeka prijavljen je jedan smrtni ishod i to kod pacijenta iz Nikšića liječenog u opštoj bolnici Nikšić. Preminuli pacijent je rođen 1941. godine. Srbija se neće politički miješati u izborni ciklus u Crnoj Gori na bilo koji način, ali će uvijek podržavati svoj narod, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Srbija se neće politički miješati u izborni ciklus u Crnoj Gori na bilo koji način, ali ćemo uvijek podržavati svoj narod. Za nas je veoma važna 2020. Naravno su važni izbori za nas, ali za nas je najvažnija 2021. godina kada bude bio popis stanovništva u Crnoj Gori, jer želimo da se ne izgubi identitet srpskog naroda, želimo da se on sačuva i želimo da ničim ne ugrožavajući prava crnogorske države sačuvamo i jedinstvo koje imamo sa našim narodom u Republici Srpskoj, tako i sa našim narodom u Crnoj Gori. Na kraju o vremenu. Sjutra nas očekuje pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno vrijeme. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 8 do 21, a najviša dnevna od 24 do 36 stepeni. Pratili ste Top A1. Ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.